Gospodin vam dao mir i dobro. Dobrodošli u još jedne večernje misli. U ovim večernjim mislima s vama želim razmišljati o jednoj važnoj stvari za naš duhovni život, a to je molitva. Kaže se da ono što je disanje tijelu, to je molitva duši. I zato bi bilo besmisleno reći da nam za duhovni život ne treba molitva. To bi bilo toliko besmisleno kao što bi bilo besmisleno reći da nam za naš fizički život ne treba disanje. Kada kažem da mi ne treba disanje, na neki način ja izabirem smrt. Meni treba disanje ako želim živjeti. Za moj duhovni život treba mi molitva. Ona je disanje moje duše. Večeras nećemo govoriti i razmišljati o molitvi općenito. Možda, evo, u ovom kontekstu samo jedna rečenica o molitvi koju sam pronašao u jednoj tako lijepoj knjizi. Ako vam bude zgodno, potražite je. Zove se Savjeti za molitvu, napisao je jedan koptski monah Mata el Meskin. Knjižica, jedna malena knjižica, svojih 80 stranica, izdali su je monasi benediktinci u svom samostanu na Čokovcu, otok Pašman. Ako vam bude zgodno, evo, potražite tu malenu knjižicu. U toj knjižici taj stari monah je rekao da je svaki razgovor s Bogom molitva, ali da svaka molitva nije razgovor s Bogom. Pazite što je rekao. Svaki razgovor s Bogom je molitva, ali svaka molitva nije razgovor s Bogom. Dakle, moguće je, može se dogoditi da mi molimo, a zapravo u molitvi ne susretnemo Boga. Moguće je. Zašto? Zato što je molitva nešto što je i ljudsko. Molitva je ljudsko djelo i zato jer ono ljudsko djelo, ono je podložno kvarljivosti, ono je pokvarljivo, ono može ne biti dobro. I zato molitveni život treba provjeriti kakav je moj molitveni život, kakva je moja molitva, mogu li ja svoju molitvu popraviti. Zato ću ja večeras nešto reći o nekim, recimo tako, neprijateljima naše molitve, odnosno neprijateljima našeg duhovnog života. Možemo reći da su to i nekakve napasti našeg molitvenog života i te napasti potrebno je pobijediti. U molitvenom životu postoje i kušnje, možda ćemo jednom i o njima nešto reći, ali sada se radi o napastima. A uvijek kad se radi o napastima, treba ih prepoznati i treba ih pobijediti. Prva napast za molitveni život i zbog koje se zapravo uopće ne dogodi molitva jeste da nemam vremena. Nemam vremena, stalno imam neke obveze, stalno imam neke važnije stvari, poslove i tako se zapravo molitva uopće ne dogodi. I imam tako lijepu ispriku, ja jednostavno nemam vremena. A je li to istina? Je li to stvarno istina o mom životu? Je li ja baš nemam vremena ili nemam vremena za molitvu? Kad kažem da nemam vremena, onda vjerojatno nisam spreman izdvojiti vrijeme za molitvu. Uvijek imamo vremena, samo je pitanje za što to vrijeme darujemo. Za neke stvari koje su nam jako važne, mi imamo vremena. Za neke stvari koje su nam važne, mi uopće ne dovodimo u pitanje hoću li imati vremena. Jednostavno, zato treba imati vremena. Ako je molitva nešto važno za moj duhovni život, onda za to treba imati vremena. Ja trebam pronaći vrijeme. To je napast koja se može pojaviti negdje tu u glavi, u srcu. Ma, ja bi molio, ali nemam vremena. Ma, imaš vremena. Samo ga trebaš izdvojiti za molitvu. Druga napast ili drugi neprijatelj molitve je da molimo na brzinu. Pronađem neko vrijeme za molitvu, ja tu molitvu samo, recimo tako, odradim. Imam čak možda i neki zavjet da ću moliti neku devetnicu. I onda ja izvojim to vrijeme, ali to ja tako odmolim, tako brzo da zapravo ja uopće nisam u molitvi. Ja uopće nisam u molitvi. Ono što je naša specijalnost jako često je da za molitvu ostavljamo to vrijeme na kraju svog dana, kada smo već u svojoj postelji i tada pođemo moliti, možda i sabrano, i zapravo mi tada uđemo u san. To je lijepo, lijepo je ući u san sa molitvom, ali je problem ako je to jedino vrijeme koje sam ja ostavio za molitvu, pogotovo još ako je to kratko vrijeme i ako kroz to vrijeme proletim tako brzo. Za molitvu stvarno trebamo izdvojiti sebe i vrijeme. Sebe i vrijeme. Ne samo vrijeme, nego i sebe.
Isus je, evanđelje nam kažu, provodio noći u molitvi Bogu. Zamislite, noć provesti u molitvi Bogu. On nije molio na brzinu, nego je baš izdvajao vrijeme za molitvu. I htio je biti svim srcem u toj svojoj molitvi. On često uzlazi na goru, on često ostavlja po strani, recimo tako, i činjenje čudesa i propovjedanje da bi se mogao posvetiti molitvi. Dobro je kad molimo i usput, kad nešto radimo, ali nije dobro da nam samo to bude molitva. Za molitvu trebamo baš ono izdvojiti vrijeme i sebe dati u molitvu, a ne moliti na brzinu. Tu napast brzopletosti u molitvi treba prepoznati i pobijediti. Treća napast ili treći neprijatelj molitve je da mi samo govorimo, da moja molitva postane moj monolog, da u molitvi ja neprestano Bogu govorim. Imam pravo Bogu govoriti, ali to je onda, samo sam ja prisutan. Samo zamislite kako bi to bilo da netko dođe kod tebe u goste, na kavu ideš nekim i da taj netko stalno priča, da ti ništa ne govoriš. Onda je ta osoba zapravo sama sa sobom bila na kavi, sama sa sobom se susrela, jer tebi nije dala da izrekneš sebe. Nisi se mogao darovati kroz svoju riječ toj osobi. To se često zna događati u našoj molitvi, da mi dođemo pred Boga sa svojim molitvama i samo govorimo te molitve. Možda i govorimo tako ponizno, tako sporo, tako meditativno, ali to smo još uvijek samo mi u svojoj molitvi. Molitva nije monolog, molitva je dijalog. Ako je molitva dijalog, onda ona pretpostavlja trenutke šutnje i trenutke slušanja. Je li imaš to iskustvo u svojoj molitvi? Da si čuo Boga, da ti je Bog govorio. Ako prepoznaš da u svojoj molitvi ti samo govoriš Bogu i da ne čuješ Boga, onda je znak da moraš pobijediti tu napast monologiziranja i da trebaš učiti u molitvi razgovarati s Bogom. Četvrta napast je negdje povezana sa ovom trećom napašću. Ja bih je nazvao blebetanje ili brbljanje. Kada ja samo govorim, Isus je o tome govorio u svojim prispodobama u evanđelju. Kaže, neće u kraljevstvo nebeski samo onaj koji mi govori gospodine, gospodine. Nemojte nalikovati na one koji zbog mnoštva svojih riječi misle da će biti uslišani. Nije samo riječ ono što je važno u molitvi. I zapravo moja molitva se ne događa u mojim riječima. Moja molitva se događa u mome srcu. Ono je važno u molitvi, zapravo ono je najvažnije u molitvi. I zato treba znati pobijediti tu svoju potrebu da brbljamo, da blebećemo. I trebamo učiti srcem moliti. Jedan mistik je rekao, onaj tko zna moliti duhovno, on zna moliti samo sa dva slova, sa A i O. Njemu su samo ta dva slova dovoljna da zna moliti. Bogu hvala, mi imamo toliko lijepih molitava, imamo tako lijepe psalme i sve nam to može pomoći da mi molimo, ali treba učiniti taj napor da sa riječi nekako ta molitva siđe u moje srce i da i moje srce moli. I ne samo to, u molitvi je potrebno i treće da se dogodi, da mole i moje misli, da se događa misaona molitva, molitva srca, mojih osjećaja i molitva mojih riječi. I to traži jedan napor. Brbljanje, blebetanje u molitvi, ma kako molitve lijepe bile, je jedna napast koju treba pobijediti. Peta napast koja je jako teška u našoj molitvi jesu naše misli, odnosno kada molimo da se susretnemo sa mnoštvom beskorisnih misli koje se vrte po našoj glavi, koje nas uznemiruju, koje nas dekoncentriraju, rastresaju nas. Ja vjerujem svi oni koji mole da imaju to iskustvo da su im misli često neprijatelji, nisu im saveznici u molitvi. I tu bude svakakvih misli, nekad bude i strašnih misli, ali moguće je izići na kraj sa tom napasti. Sveti Petar Alkantarski kada govori o razmatranju, onda spominje baš to problem sa mislima. I on kaže, jednostavno treba im se suprotstaviti, bez ikakva velikog uznemiravanja. Ja trebam reći, ok, sada mi ti ne trebaš, ja se sada bavim Bogom, ja slušam Boga, ja razgovaram s Bogom,
Ja razmatram o Božjoj riječi, sada mi ti ne trebaš, tobom ću se baviti poslije ili kada dođe vrijeme za tebe. Dakle, tim mislima koje dolaze trebam se nekako mirno suprotstaviti. Mirno im se trebam suprotstaviti. Izabrati u svojoj glavi, misliti ono o čemu sada u tom trenutku molitve trebam misliti. Suprotno, ja mogu moliti i prepustiti se tim različitim mislima. Ili odem na misu i zapravo uopće nisam na misi, nego ja živim u nekom svom filmu, vrtim neki film u svojoj glavi. To se dogodi kada me pobjedi ta napast u molitvi ili u misi. Šesta napast ili šesta molitvena nevolja jeste da je naša molitva samo molitva prošnje. Mislim, mi imamo pravo od Boga tražiti, prositi i trebamo, stvarno trebamo Boga tražiti da iziđe ususret našim potrebama. Smijemo ga moliti za milosti. Ali to nije jedino što mi smijemo moliti. I to nije jedini način kako mi možemo moliti. Osim molitve prošnje, postoji molitva hvale, postoji molitva klanjanja, molitva šutnje, molitva veličanja Boga, slavljenja Boga. Kada si zadnji put molio Boga hvaleći ga, blagoslivljajući, slaveći ga, diveći se njemu, bez da si išta tražio? Jednostavno, dolaziš pred Boga i kažeš mu: Bože, ja te ljubim, ja ti se klanjam, ja ti se predajem, ja živim za tebe, ja te primam u svoj život, ja te veličam zbog svih tvojih divnih dijela koje si učinio, ja ti se klanjam, ja živim s tobom, ja živim u tebi. Vidiš, nisi ništa tražio od Boga, a molio si. I to je molitva koja preobražava. Evo, uz ovih nekoliko misli želim vas pozdraviti i preporučiti vam da provjeravate svoj molitveni život. Kada ga provjeravate, vjerojatno ćete prepoznati prostor za svoju kreativnost. Što možete učiniti da vaš molitveni život, da naš molitveni život bude ljepši, kvalitetniji? Isus je molio i u molitvi se preobrazio. Mi tako često molimo i u molitvi se ne preobražavamo, iz molitve ne izlazimo preobraženi. Zašto? Jer vjerojatno ne znamo moliti onako kako baš treba. Apostoli su imali to iskustvo. Oni su molili s Isusom, ali su u jednom trenutku shvatili da nešto je kod Isusa drugačije nego kod njih. I zato su zamolili Isusa da ih nauči moliti. I učili su. Jesu li naučili? Vjerojatno jesu. Kao što se plivati nauči plivajući, tako se i moliti nauči moleći. Pa evo, molimo, budimo kreativni u molitvi i dopustimo Gospodinu da nam u molitvi sebe objavi i da moli On po svome duhu u nama. Hvala lijepo za ovo naše kratko druženje. Neka vam Gospodin daruje svoj mir i dobro. Vidimo se u nekim idućim večernjim mislima.